Za dva dana ističe rok za plaćanje poslednje rate poreza na imovinu za ovu godinu. Iako su poreska zaduženja u skladu sa novim zakonom znatno veća, prema podacima lokalnih uprava prihoda građani su redovnije plaćali obaveze, a blagi porast beleži se i kod firmi. Očekuje se da će ova godina biti rekordna po prihodima opštinskih budžeta od tog poreza. Od poreza na kvadrate Gradska kasa Beograda od početka godine prihodovala je preko 10 milijardi dinara, daleko više nego u celoj prošloj godini. Analizama izvršenim u Upravi javnih prihoda Grada Beograda utvrđeno je to da je negde i preko 70% u odnosu na ostvarene prihode za proteklu godinu. Zaprećene kazne i kamate postakle su građane i firme da sa lokalnim poreznicima što pre reše sve dileme o poreskom zaduženju. Rezultat je i nominalni i procentualni skok naplate. Najveći je u Kruševcu. Mi za prva tri kvartala imamo 97% naplate što se tiče imovine fizičkih lica. Zbog prelaska naknade za građevinsko zemljište u poresko zaduženje, preduzeća su se suočila sa velikim povećanjem poreza. Primjera radi, u Beogradu je njihovo ukupno zaduženje u prošloj godini bilo 3 milijarde, a ove godine 7,5 milijardi dinara. Iako su poslali na hiljade opomena, gradski poreznici su samo 90 neplatiša prijavili sudu. Naša odluka je bila da pre svega idemo na obveznike koji nisu plaćali ništa od ove godine, po kvartalima kako su dospevali i visina neplaćenog poreza. Najviše prijava moglo bi da bude posle 14. novembra. Odluku o kažnjavanju donosi sud. Kazna za fizička lica je od 5.000 do 50.000 dinara. Za svaki dan kašnjenja sledi kamata. U 9 opština istočne Srbije u kojima nemačka organizacija GIZ finansira popis nekretnina koje nikada nisu oporezivane, prihodi lokalnih kasa značajno rastu. Imamo sada 3 puta više dnevnog priliva novca iz poreza na imovinu. Imali smo 5 meseci ljudi što su išli na teren, popisivali imovinu koja nije bila do sada u evidenciji, uneli u baze podataka i onda su opštine mogli da daju dodatne rešenje. U tradicionalno gastarbajterskim krajevima već kruži šala po kojoj se komšije više ne takmiče po spratu više na kući i lavu na kapiji, već visinom poreza na imovinu.